U okviru manifestacije Dani Srpske u Srbiji u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi gostovalo je pozorište mladih iz Banja Luke sa predstavom Strailo Grmečlija. Zavičajna priča rađena je po tekstovima Branka Ćopića i Srećka Marčete, izvršnog direktora Teatra Scena iz Novog Grada, koji je ujedno i izneo lik Strailo Grmečlije u ovoj monodrami. Strailo Grmečlija je priča nastala od jednog lika koji je vječiti, pobjegulja vječita, mladoženja, neženja, čovjek koji je prošao svugdje, bio svagdje, doživio svašta i stalno se vraća u svoj Grmeč. Pozorišna predstava je samo deo različitog programa koji se odvija u više gradova širom Srbije sa idejom da se njenim građanima na uvek nov i jedinstven način predstavi Republika Srpska. Ovo je prilika da u tih 5 dana koliko traje manifestacija u 15 mjesta u Srbiji publika vidi nešto od probranih programa koje su ove godine izabrani. Ima 60 programa koji će se izvesti u tih 15 sredina i evo nama je pripala čast da jednim malim segmentom prikažemo i ono što radi pozorište mladih iz Banja Luke, koje ove godine slavi 25 godina rada. Vladimir Kerkez, direktor Centra za kulturu Stara Pazova, izrazio je zadovoljstvo što je i Stara Pazova učesnik ove manifestacije. Prvo da se zahvalim našim gostima i prijateljima iz Republike Srpske, odnosno iz Banja Luke, što su nas uvrstili u ovu manifestaciju koja se održava u Srbiji u 15 gradova, znači Dani Srpske u Republici Srbiji, znači Stara Pazova ima čast da učestvuje u toj manifestaciji i da ugosti naše drage prijatelje iz Banja Luke. Od 2013. godine, kada je pokrenut projekat Dani Srpske u Srbiji, podstiče se razmena kulturnih ostvarenja i kulturne baštine, predstavljaju se prirodne lepote i turistička mesta, ugostiteljstvo, gastronomija i vino, prezentuju se investicione mogućnosti i kao najbitnije učvršćuju se veze između srpskog naroda sa obe strane Drine.